Partijska konfiguracija buduće Skupštine grada Valjeva izuzetno je teška i ne garantuje naročitu stabilnost, ubeđeni su aktivisti Pokreta za Valjevo, koji su izgleda tek delimično zadovoljni ostvarenim rezultatom na prekjučerašnjim lokalnim izborima. Sačuvali su parlamentarni status iz 2004. godine, pa ipak ni izbliza nisu zadovoljni osvojenim brojem glasova. 5 odborničkih mandata pripalo je izbornoj listi pod rednim brojem 5, na kojoj su nastupili i kandidati Liberalno-demokratske partije. Odnos snaga unutar pomenute koalicije je takav da će Pokret za Valjevo u novom sazivu gradskog parlamenta imati 2 odbornika, dok će Liberalno-demokratskoj partiji pripasti 3 mandata. Nakon jučerašnjeg pretresa aktuelne situacije odlučeno je da se što hitnije izabere najbolja kadrovska kombinacija za predstavnike u budućoj skupštini, a da se uporedo s tim formuliše i platforma za razgovore oko njenog konstituisanja, kaže profesor dr. Vojislav Andrić. Moram da kažem da za Pokret za Valjevo nije imperativ ulazak u upravljačku strukturu grada Valjeva. Naravno, pogotovo po svaku cenu. Naravno, mi nećemo bežati ni od odgovornosti, jer mislimo da u ovom trenutku, kada je grad u zaista nezavidnoj situaciji, to ne bi bilo korektno i da podela odgovornosti o kojoj je bilo juče govora, mislim da u svakom slučaju je korektna. Ono što je sigurno je da ćemo mi u narednim danima kao i uvek biti konstruktivni, inicijativni i otvoreni za svaki dijalog. Moram da kažem da smo mi konstituisali pregovarački tim i usvojili kadrovske, organizacione i programske principe koje ćemo zastupati u eventualnim razgovorima oko koalicione većine. Njihova suština je depolitizacija javnih funkcija, osmišljen, intenzivni, javan, timski rad i kadrovska reprezentacija Valjeva na najodgovornijim upravljačkim pozicijama. Kao koalicioni partneri bit će nam bliski svi kojima su bliski ti principi i koji naravno žele da razgovaraju o tim principima. Sabiranje 15 plus 5 plus 6 plus 4 plus 3 plus 2 mislimo da u ovom trenutku jeste važno, ali za Pokret za Valjevo nije odlučujuće. Ljudi u Pokretu za Valjevo dobro znaju da svako dogovaranje iziskuje i određeni stepen tolerancije, pa stoga neće biti preterano kruti u svojim programskim stavovima oko formiranja većinskog bloka na vlasti, što donekle sugeriše na elastičniji pristup u postizbornim kombinacijama, jasno ne u meri da njihovi principi izgube smisao, kategorišan je profesor Andrić. Uostalom, njihova je prednost već i u samoj činjenici da nemaju centralu u Beogradu ili stranačku vertikalu koja često interesima na višim nivoima podređuje i žrtvuje lokalne situacije.